Glasanjem u 21. zemlji Evropske unije završavaju se četvorodnevni izbori za Evropski parlament. Predizborne prognoze upućuju na to da će u ovaj saziv ući više desničara i da će porasti broj evroskeptičnih nacionalista. Prvi preliminarni rezultati očekuju se večeras nakon 23 časa. Kakav će biti pravac Evropske unije u narednih 5 godina? Na to pitanje će građani večeras dobiti odgovor po završetku najvećih transnacionalnih izbora na planeti. Dakle, bira se 720 poslanika koji će zastupati interese evropskih građana u tom narednom periodu. Superizborni dan odvija se u 20 država članica EU, dok je 7 već glasalo u četvrtak, petak i subotu. Oči su ove nedelje uprte u one koji daju najveći broj poslanika i imaju nalet tvrđe desnice, poput Nemačke, Francuske, Italije i Poljske, ali i u drugim zemljama takođe postoji mogućnost visokog rezultata krajnje desnice. Istraživanja javnog mnjenja u oči izbora pokazala su porast podrške strankama sa krajnjeg desnog spektra, koje su najkritičnije prema Evropskoj uniji. Očekuje se da će pitanja poput rastućih troškova života, povećane imigracije i odbijanja podrške nekim od najvažnijih politika Unije, kao što je zeleni dogovor, doprineti pomaku udesno ove jedine evropske institucije, čiji saziv biraju građani direktno. Najveći broj poslanika bi ipak trebalo da imaju stranke nešto bliže centru. Poslednje projekcije o sastavu Evropskog parlamenta pokazuju da će većina koja je podržala aktuelnu predsednicu Evropske komisije Ursulu von der Leyen 2019. godine, dakle Evropska narodna partija i socijalisti i demokrati, zadržati svoje pozicije sa nešto lošim rezultatom nego pre 5 godina. Gubitak većeg broja poslaničkih mesta prema predviđanjima očekuje grupaciju liberala Obnova Evrope kao i Evropske zelene. U praksi to znači da će prilikom izglasavanja nekih novih važnih zakona i odluka po Uniju politički centar morati više nego prethodnih godina da gleda udesno i na toj strani zatraži podršku. Neke prve izlazne ankete po državama članicama možemo očekivati oko 18 časova. Evropski parlament je najavio da će ukupne izlazne ankete i projekciju novog saziva parlamenta po njima objaviti iza 20 časova, dok se prvi preliminarni rezultati očekuju oko pola sata pre ponoći, dakle ubrzo nakon što se zatvori i poslednje biralište u Italiji koja glasa do 23 časa. Za ove evropske izbore vlada veliko interesovanje. Preko 1000 akreditovanih medija ovde u Briselu čeka da vidi kakav će biti njihov ishod, odnosno kakav će biti evropski kurs u narednih 5 godina, i to u sve složenijoj geopolitičkoj situaciji. Iz Evropskog parlamenta za Radio Televiziju Vojvodine, Ivan Ilić.